Generala Ratka Mladića krajem februara pregledat će tim ljekara iz Republike Srpske, nakon što je Haški tribunal dao zeleno svjetlo. Tim ljekara, na čelu sa neurologom i direktorom kliničkog centra u Banja Luci Vladom Đajićem, u Hag putuje 21. februara, kada će i pregledati generala. Đajić kaže, poučeni ranijim iskustvima, postoji potreba da se doktori iz Srpske sami uvjere u zdravstveno stanje generala Mladića u Hagu. Veoma stručan tim doktora nauka, profesora, forenzičara, kardiologa i načelnika neurologije zajedno sa mnom da utvrdimo da li su urađeni svi nalazi koji su bili potrebni da se urade i da li general prima adekvatnu terapiju. Znači, naš cilj jeste da vidimo da li ima kakvih propusta i da li možemo doprinijeti unapređenju njegovog zdravstvenog stanja i to vremeno da vidimo objektivno stanje generala Mladića. Na važnost odlaska ljekara iz Srpske u Hag ukazao je i ministar rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske Danijel Legić. Veoma je bitno da naši ljekari pregledaju našeg slavnog generala s obzirom na sva dosadašnja iskustva gdje imamo veoma velike sumnje u poštene i časne namjere tih ljudi, tih ljekara i čitavog tog cirkusa koji se zove Haški tribunal. Ovim ćemo da saznamo, ovom posjetom naših ljekara ćemo da saznamo pravo stanje generala Mladića, da mu se pomogne koliko je to najbolje moguće i na kraju krajeva bit ćemo sigurni u ono što naši ljudi konstatuju i bit ćemo sigurni na onaj način liječenja koji će oni da odrede generalu. General Mladić, kao i prvi predsjednik Republike Srpske Radovan Karadžić, zadužio je Srbe. Naša obaveza je da ih se nikada ne odreknemo, poručuju iz boračke organizacije Republike Srpske. Saglasni i ljekari, koji će troškove prevoza i smještaje u Hagu sami platiti. Iz UKC-a Srpske kažu, Ratko Mladić zadužio je podršku i poštovanje čitavog naroda Republike Srpske.